Dobro večer, vrijeme je za OB Info. Ja sam Adrijana Kurtiš, evo su vijesti dan. Sarajevo zasjeda forum za tranzicijsku pravdu. Banja Luka, nezaposlene majke ponovo protestovale. Najmanje 14 osoba ubijeno prilikom pucnjave u noćnom klubu na sjeveroistoku Brazila. Turska vojska granatiranjem uništila drevni hram Ain Dara. U Sarajevu je danas počeo 11. forum za tranzicijsku pravdu u postjugoslovenskim zemljama, posvećen razmatranju inicijativa i uticaja nevladinih organizacija, mirovnih grupa, članova akademske zajednice i umjetnika na uspostavljanju tranzicijske pravde u zemljama nasljednicama nekadašnje Jugoslavije. Dvodnevni forum organizovala je Regionalna komisija za utvrđivanje činjenica o ratnim zločinima i drugim teškim povredama ljudskih prava počinjenim na teritoriji nekadašnje Jugoslavije. Forum je otvorio predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizić, koji je na početku obraćanja poručio da proces tranzicijske pravde u Bosni i Hercegovini nije okončan i 22 godine nakon završetka rata. Činjenica je da, evo sada 22 godine posle, ne možemo biti zadovoljni ostvarenim rezultatima i pri tome mislim, prije svega mislim na prvi mehanizam tranzicijske pravde, a to je istraživanje, krivično procesuiranje ratnih zločina. Podsjetio je da je Vijeće ministara krajem 2008. godine odobrilo državnu strategiju za rad na predmetima ratnih zločina sa ciljem da se najsloženiji krivični predmeti procesuiraju u roku od 7, a preostali za 15 godina. Od tada je prošlo 9 godina. Prema procjenama Haškog tribunala pred pravosuđem Bosne i Hercegovine je još stotine neprocesuiranih predmeta ratnih zločina, dok neka istraživanja navode da je oko 5000 osumnjičenih za ratne zločine i dalje na slobodi. Zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini izjavio je da je Evropska unija snažno posvećena promociji mira i ljudskih prava ne samo unutar svojih granica, već širom svijeta. Tražimo dobre susjedske odnose kao dio pomirenja, tranzicijske pravde, ljudskih prava i svih tih pitanja. To je vrlo važno našoj politici i to će ostati i kada regija postane dio Evropske unije. Radujemo se što će se uskoro objaviti strategija za Zapadni Balkan i to će zapravo dati jedan nacrt kako vidimo razvoj regiona u sljedećim godinama. U radu dvodnevnog foruma učestvuje 70 delegata koalicije za REKOM i 100 učesnika iz kruga civilnog društva, akademske zajednice i istraživača tranzicijske pravde domaćih, državnih i međunarodnih organizacija, kao i institucija koje se bave uspostavljanjem vladavine prava, narušene teškim kršenjem ljudskih prava u ratovima 90. godina. Očekujem da će u fokusu sutrašnjeg susreta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom u Ankari biti određeni projekti, odnosno nova investiciona ulaganja. Izjavio je danas u Sarajevu predsjedavajući Vijeću ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizić. Pa ja mislim da svaki susret lidera u regionu može donijeti samo dobro ili može donijeti boljitak i otvoriti pozitivne procese za Bosnu i Hercegovinu. Dijalog mora ostati ključni instrument saradnje unutar regiona Zapadnog Balkana, jer što postignemo veći stepen međusobnog povjerenja, procesi pomirenja će ići značajnijom i bržom dinamikom. Oni naravno moraju biti bazirani prije svega na relevantnim historijskim činjenicama, na pravdi i istini, jer bez toga ne možemo govoriti o kreiranju kvalitetne budućnosti, posebno za nove mlade generacije. Nezaposlene majke koje ne ostvaruju pravo na materinski dodatak okupile su se danas po peti put u blizini zgrade vlade Republike Srpske. Majke su ovo uradile kako bi još jednom iskazale svoje nezadovoljstvo i još jednom pozvale premijerku Željku Cvijanović na sastanak, te najavili datum predaje apelacije Ustavnom sudu Republike Srpske. Kažu da ih svi ignorišu i da se njihov glas poštuje samo svake 4 godine u oktobru. Nezadovoljne majke su i štrik razapele i kače veš od beba da bar malo dočaraju troškove. Mi predajemo molbu za zahtjev 8. put. Ljudi moji, da li možemo da dobijemo bar ono na kaškicu, ono malo, to je jedan sastanak. Ako je premijerka u medijima izjavila da to njoj ne stvara nikakav problem, ne vidim razlog zašto se nama nije odazvala ni jednom. Protiv su odluke vlade Republike Srpske da se naknade za nezaposlene porodilje isplaćuju od januara 2018. godine i to za bebe rođene u decembru ove godine. U predloženom zakonu o dječjoj zaštiti definisano je da pravo na materinski dodatak
doručak u iznosu od 405 konvertibilnih maraka dobijaju sve majke djece koja su rođena u decembru 2017. godine i svim narednim mjesecima. Država Bosna i Hercegovina mora ojačati, mora se primijeniti Evropska konvencija kao i u svim državama Evropske unije i Vijeća Evrope i mora se uskladiti Ustav sa odredbama Evropske konvencije. Rečeno je na redovnoj sesiji kruga 9.9. održanoj u Sarajevu. Džemal Šabić, generalni direktor federalne televizije, je izjavio kako treba bojkotovati stvari koje se pokazuju kao izopačene i tako dalje, a sa druge strane, kada je riječ o RTV taksi, tu treba napraviti određenu selekciju. Smatra kako je važno naglasiti da je javni servis važan za društvo u kojem živimo i dodao kako je ponekad presudno važan u periodima kakva je ova godina, koja se tiče izbora, odnosno nečega što bi moglo povesti u nove vidike koje prepoznaje razvijeni svijet. Postoje neke okolnosti koje su nam nanijete unutar pravljenja i kreiranja javnog servisa i ovoga društva u zadnjih 15-20 godina, određene zakonske nedorečenosti koje su javne servise stavili u jednu poziciju koja jeste najimanentnija egzotičnim zemljama i tako dalje, kakva je. Dodao je kako neće odustati od toga da ljudi žive jedni sa drugima, ne jedni pored drugih. Prema njegovim riječima mora se imati odnos ka tome da je zakonska kategorija da se grade određene vrste i strukture koje se tiču znanja, kao jedinog kapitala koji ne može posustati u bilo kojem vremenu. Profesorica doktorica Lada Sadiković rekla je da bez temeljne ustavne reforme demokratske institucije u Bosni i Hercegovini ne mogu funkcionisati, a Bosna i Hercegovina ne može postati niti funkcionisati kao istinski građanska država. Upitala je zašto je Bosna i Hercegovina uvijek država slučaj. Plašim se da se ovdje sve u državi pokušava, dakle, da se ustavne promjene prelome na račun izbornog zakona, a to se nipošto ne smije dogoditi. Dakle, neophodno je kako sve države u Europi jačaju, samo u Bosni i Hercegovini država slabiji. To se ne smije dogoditi i to može dovesti do katastrofalnih posljedica kako po državu, tako i po javni servis. Profesorica je dodala da Bosna i Hercegovina mora ojačati, mora se primijeniti Evropska konvencija kao i u svim državama Evropske unije i Vijeća Evrope i moramo uskladiti Ustav sa odredbama Evropske konvencije. Premijer Makedonije Zoran Zaev izjavio je da je optimista da vlasti i opozicija mogu da dođu do nacionalnog konsenzusa u rješavanju spora sa Grčkom oko imena Makedonije. Zaev je nakon šestosatnog sastanka državno-političkog vrha na kojem su učestvovali šef države, ministri vanjskih poslova i odbrane, vicepremijer za evropska pitanja, predsjednik najveće opozicione partije VMRO DPMNE i lider vodeće partije Albanaca u Makedoniji DUI, rekao da proces rješavanja spora sa Grčkom traži posvećenost i političku odgovornost sa ciljem postizanja nacionalnog konsenzusa. Rješavanjem tog bilateralnog spora koji traje 25 godina želimo da osiguramo napredak i integraciju Makedonije u Evropsku uniju i NATO kao zaštitu nacionalnih interesa i dostojanstva našeg naroda, poručuje makedonski premijer. Da bi bili ostvareni ti ciljevi kako je naveo, neophodna je uključenost vlade, opozicije, predsjednika države Đorđa Ivanova, kao i pravovremeno i objektivno informisanje građana Makedonije. Zaev je precizirao da je sastanak koji je završen malo prije ponoći bio informativni, te da je bilo riječi o prijedlozima medijatora UN-a za rješenje spora o imenu Makedonije Metjua Nimica. Najmanje 14 osoba je ubijeno prilikom pucnjave u noćnom klubu na sjeveroistoku Brazila, prenosi danas svjetski medij. Možemo potvrditi 14 smrtnih slučajeva u gradu Fortaleza, kazao je Andre Costa, sekretar za sigurnost Savezne brazilske države CEARA. 7 žrtava je identificirano, a riječ je o 3 muškarca, 2 žene i 2 tinejdžera. Lokalni mediji javljaju kako je u pucnjavi ubijeno oko 8 žena i 6 muškaraca. Pucnjava je izbila oko 1 sat i 30 minuta po lokalnom vremenu kada je grupa naoružanih muškaraca došla pred klub sa 3 automobila. Nezvanično riječ je o obračunu narkokartela. Bila je to brutalna scena, masakr. To je nešto što se nikada nije vidjelo u CEARI, rekao je policajac koji je među prvima došao na mjesto događaja. Vlasti ne znaju tačan broj povrijeđenih, a među njima se nalazi jedan 12-godišnji dječak. Turske snage su granatiranjem sirijskog regiona Afrin, koji je pod kontrolom Kurda i drugih savezničkih pobunjeničkih frakcija, sa kojima zajedno čine Federaciju Sjeverne Sirije, ozbiljno oštetile tamošnji drevni hram Ain Dara. U nastavku slijede i ostale vijesti svijeta koje su obilježile ovu nedjelju.
Turske oružane snage i Slobodna vojska Sirije deveti dan provode operaciju Maslinova grana sa ciljem neutralizacije kurdskih formacija u sirijskoj pograničnoj regiji Afrin, a u toku su žestoki sukobi na strateški važnom brdu Bursea. Reporteri sa terena javljaju da se na brdu od ranih jutarnjih sati vode žestoki sukobi između Turske vojske i Slobodne vojske Sirije sa jedne i PKK sa druge strane. Riječ je o strateški važnom brdu koje se nalazi sjeveroistočno od centra Afrina i sa kojeg se izvode raketni i minobacački napadi u susjednom Azazu i turskom pograničnom gradu Kilisu. Stotine ruskih opozicionara i pristalica Alekseja Navalnog izašli su na proteste pozivajući građane da bojkotuju predsjedničke izbore koji su zakazani za 18. mart. Centralna izborna komisija je zabranila kandidaturu Navalnom jer je ranije osuđena zatvorsku kaznu zbog održavanja nelegalnog skupa. Protesti su održani u nekoliko ruskih gradova, dok je u Moskvi, u oči okupljanja, policija upala urede opozicionog kandidata. Sve to opozicija naziva rigidnim pritiskom Vladimira Putina, koji želi produžiti svoju 17-godišnju vladavinu. Ustavni sud Španije donio je odluku da bivši lider Katalonije Carles Puigdemont može samo fizički da prisustvuje ceremoniji polaganja zakletve za novog regionalnog lidera i uz odobrenje suda. Puigdemont od oktobra živi u Briselu jer ga Španija traži prema optužbama za pobunu zbog predvođenja separatističkog pokreta. On bi se trebao 30. januara u regionalnom parlamentu suočiti sa glasanjem o povjerenju kao jedini kandidat za predsjednika. Ustavni sud je saopćio da će donijeti odluku o tome da li će razmatrati Puigdemontov slučaj nakon što obavi razgovor sa svim stranama. Prema španskom zakonu, nakon što sud zvanično prihvati žalbu vlade, Puigdemontova kandidatura bit će suspendovana dok sud razmatra njegov legitimitet. Za kraj ćemo o vremenu. Sutra će u Bosni i Hercegovini većinom preovladavati pretežno sunčano vrijeme. Prije podne izgledna magla ili niska naoblaka po kotlinama u centralnim istočnim područjima Bosne, Krajini, sjeveru i sjeveroistoku Bosne. Vjetar u Bosni slab južnog smjera. U Hercegovini vjetar slab sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između -4 i -2. Najviša dnevna između 7 i 13 stepeni. U Sarajevu sunčano, jutarnja temperatura oko -2, najviša dnevna oko 8 stepeni. Toliko u Obeninfu, nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenje.